Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Jedan znak horoskopa očekuje ludačka sreća u aprilu. Imaće novce ko pljeve. Tamara Globa je jedna od najpoznatijih i najpopularnijih ruskih astrologa sa više od 30 godina iskustva. Ona je nedavno otkrila koji će to znak zodijaka u aprilu ove godine imati puno sreće na polju financija i konačno će moći da uživa u boljim materijalnim okolnostima. Prema njenim tvrdnjama, horoskop za april 2024. godine posebno će obradovati jarčeve. Ova astrologinja je upravo jarčeve imenovala kao znak koji treba da očekuje talas sreće i poplavu novca u narednim danima. Ovaj znak će definitivno zaboraviti na financijske probleme, pa hajde da vidimo šta im to zvijezde govore. U aprilu više nećete morati da štedite, uspjeh vam dolazi neočekivano iz vedra neba i pratit će vas i u narednom periodu, a ne samo tokom aprila. Uspjeh će vjerovatno biti povezan s poslovnim putovanjima, seminarima u inostranstvu, možda premještanju na drugo radno mjesto ili na drugu lokaciju. Taj događaj će biti posticaj za nove dostignuće i pobjede u vašem poslu i vodit će vas putem blagostanja i ličnog rasta. Zapravo u aprilu kao da ćete imati pomoć same sudbine. Nagovještaj onoga što treba da uradite dolazit će sami od sebe. Budite oprezni i pažljivi. Ovo je trenutak kada možete doći do svoje karte za sretan život. Pojedinim jarčevima bi moglo da se desi da postanu znatno bogatiji u roku od samo nekoliko dana. Također, ovo je dobar period za prodaju ili iznajmljivanje nekretnina, a postoji mogućnost dobijanja nasljedstva ili prodaje nečega što ste naslijedili. Svi projekti koje započnete u ovom mjesecu pred nama bit će veoma uspješni. Nemojte odbijati saradnje, moći ćete da zaradite značajne količine novca. Sretno! Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.